Posle Adisa Sejdića četvrti, deveti ide, pada Korida kod Hometa iz Zize, Home Transe, Jajce, Kuprešani. Pa ćemo o toj Koridi kasnije. Ima dosta Korida u ovoj godini, još čak i do 29. i 30.12. već imaju planovi. 29. i 12. Dado, Sandica Peća za kraj, 30. i 12. Park Arena Viteze, Josip Biletiće. Evo Bikana, nekadašnjeg šampiona Grmeća koji je bio u vlasništu braće Hasić. Ove godine je učesnik Grmeća, imao je tešku borbu. Da vidimo danas, on je u vlasništvu Osmana Selmana. Iz Sanice. S druge strane, Kenan Merdić sa svojim Zekonjom. Neka budu pripremni Mustafa Odobašić sa svojim Zekonjom i Nedim Hajdarević sa svojim Sokolom. Piva, sok, košće, kriki. Sok, piva. Piva, sok. Dobra. Reći da je u muzičkom dijelu programa danas Alem Bešlija i Meliha Imširević. Pa neći!
Oj, stari! Ajde, Kale! Stina. Mijenjaj tu. Evo, dobivam signal od glavnog sudije Kiketa. Kaže, pišemo pobjedu Bikanu Osmana Selmana, borba bez pobjedu bez borbe. Zekonja nije htio, Zekonja više drugi put sreće od Kenana Merdića. Mi idemo Mustafa Odobaš.